Osnovni javni tužilac u Zrenjaninu podnao je Osnovnom sudu optužni predlog protiv JLJ 49 iz Melenaca zbog sumnje da je počinila krivično delo sprečavanja i ometanja dokazivanja. Kako navode u tužilaštvu, okrivljena je 6. marta i 12. aprila prošle godine u hodniku zgrade Višeg suda u Zrenjaninu, svedoku u postupku pred sudom obećala korist u nameri da to lice davanjem lažnog iskaza utiče na ishod postupka. Povodom najradosnijih hrišćanskog praznika, gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić i predsednik Skupštine grada Oliver Mitrović uputili su čestitku svim građanima Zrenjanina koji Božić slave po julijanskom kalendaru. A više o božićnim običajima pogledajte u emisiji Radio Televizije Santos Vikendica u nedelju od 17 časova. Doček nove godine po julijanskom kalendaru ili srpske nove godine tradicionalno će biti organizovan na Trgu Slobode. U muzičkom delu programa nastupit će Ivana Peter sa svojim bendom, a nakon ponoći predviđen je i nastup trubača. Vreme sutra pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 16 stepeni.